الله أكبر الله أكبر. Moj savjet vam je da se pokajemo Allahu subhanahu wa ta'ala pred Ramazanom, da se pazimo ovih stvari, da se pazimo ovih stvari koji su opasne, tako mi uzvišenog Allaha. Mi mislimo da je to samo jedan dan, jedeš i ono ovo šta znam. Tako mi uzvišenog Allaha, da je to dozvolio poslanik, dozvolio bi Kurejšima kad je došao. Našu ih kako obožavaju, kako oni imaju svoje tradicije, neke praznike. Poslanik alejhi salatu vesselam je došao, pa upitao kakve su ove praznike. I oni su imali svoje praznike, kao mi što imamo odavno. Pojedini narod. Pa ih upita kakvi su ovo praznike. Pa su mu objasnili to. Kao mi danas ništa, kolješ, kurban jedeš. Ja sam došao, kaže, zamenio sam vam, kaže, sa dva najboljih s tim praznikama. Sa tim dva praznikama zamenio sam. Kaže, sve ono što imate, ostavite. Držite se ovih dva. A koji su ta dva praznika? Bajram kurban i fitar bajram i bajram kurban. To su ta dva praznika muslimanima. I mimo toga ko ubaća nešto, to je jeste novotarija. A svaka novotarija, kao što uvek citiramo hudbu, ove riječi, svako nešto novo što ubaciš u vjeri, to nosi do vatre. To nisu moje riječi, to su riječi Allahove i Allahovog poslanika ali sratu. Allah subhanahu wa ta'ala prašta, braćo moja, i pokajemo se Allahu subhanahu wa ta'ala. Sve što smo radili, pokajemo se Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Ja he alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. O vi koji vjerujete, ako mi kažemo da vjerujemo, Allah subhanahu wa ta'ala obraća nam se u Kur'anu: Ja ejuha alladhina amanu, o vi koji vjerujete, učinite teubu ili pokajite se Allahu istinski bogobojaznošću. Allah nas poziva, braćo moja. Allahu yurid wa tubu alaikum. Allah želi da mu se ti povratiš onako istinski, bez širka, bez preduživanja druga Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa budemo od onih koji nas Allah subhanahu wa ta'ala, braćo moja, koji ćemo počiniti pokajanje teubu pred Ramazanom, da bismo ga dočekali čisti, ne prljavi, braćo moja. Znajte još ovo, i sa ovim ću završati, tako mi uzvišenog Allaha, ovo je najveća blagodat koji nam je Allah ukazao za par dana koji ćemo dočekati Ramazan, to je blagodat velika. Koliko od onih koji su željeli postiti ovaj Ramazan, koji su zanijetili, ne bito godine, mlad bio li star, bilo žensko ili muško, pa im je Allah oduzimao dušu. Koliko od onih nisu mogli, jer im Allah subhanahu wa ta'ala nije im dozvolio. A ovo je blagodat tebi, Habibi. Ovo je blagodat veliku koji ti se Allah smilova, da se ti očistiš. Da se ti očistiš u Ramazanu, da se spržu, kao što je došlo u hadithu u Tirmizijevom, da se spržu, spominje se spržba, spržu se, spominu dijela tvoja loša. Kažu spržu su, palus. Došlo u hadisu u Tirmizijevom, gdje kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, kaže, povećaju se, kaže, dobra djela, a spržu vam se, kaže, loša, palu se vaša loša djela. Ali tako mi uzim onih koji ćemo se sačuvati ovih iskušenja i ovih praznovjera. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas sastavi u džanet firdevs, ovako kako smo sa iskrenim ljudima, šehidima i našim poslanicima i našim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Allahumma amin.